Učenici Novosadske gimnazije SMART pobednici su međunarodnog takmičenja za preduzetničke ekoideje Sustainable Food Challenge 2023, koje je u organizaciji velike ekološke kompanije Green Scent u julu održano u Parizu. Njihov pobednički projekat je reciklomat koji sakuplja sekundarne sirovine, staklo, karton, plastiku i aluminijum, a zahvaljujući saradnji sa zainteresovanim kompanijama motiviše građane na reciklažu nudeći benefite najrevnosnijim sakupljačima. Tim povodom članica Gradskog veća za obrazovanje Dina Vučinić primila je članove pobedničkog tima Jovanu Stojšić, Jovana Svirčevića, Andreja Tomašića, Uroša Damjanovića, Zorana Lazarova Saje i njihovu profesorku Jelenu Stojšić i čestitala im na postignutom uspehu i pobedi na takmičenju u konkurenciji od preko 260 timova iz cele Evrope.